8. februar, ponekad datum da zove sjećanja. Na današnji dan 1984. godine u Sarajevu su otvorene prve, a ostale su i jedine u ondašnjoj Jugoslaviji zimske olimpijske igre. Zvanični cvijet u čarobnoj sarajevskoj zimi bila je hercegnovska sunčano-žuta pahuljasta mimoza. Ostalo je zapisano da je baš Novi napravio najbolju promociju na olimpijadi. Pomenuli smo ovaj podatak puni ponosa i sjete, jer ta prošlost postoji samo kao sjećanje. Poznata je, ali izgubljena. Budućnost nam je puna planova, ali neizvjesna. Naše je da je gradimo što boljom, da bi u nekom vremenu koje će tek doći o ovom našem govorili samo s ponosom, bez sjete. Upravo ovom zabilješkom Vitke Vujinović počet ćemo naše današnje druženje. Dobro jutro, Herceg-Novi, i dobro nam došli u Novsko jutro. Stiglo meni društvo u studiju Ivana Vlaović sa mnom ovoga jutra. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, Slađo. Dobro jutro i našim slušalcima i gledalcima još jednom. Evo, ima sjete malo jutros. Tako smo krenuli ovo naše jutarnje druženje. Malo smo se prisjetili nekih davnih vremena kada je sve bilo onako veselo i šareno i odisalo se, pulsiralo u ritmu dobrih vibracija. I muzika kvalitetnija. Jeste, i sjetili smo se i onih olimpijskih krugova i olimpijskih dana, svega nečega lijepog. Ima dakle malo sjete, neki još nisu bili ni rađeni. Ali zato imamo jutros i vjetra, je li tako? Ima, Slađo, samo je produžilo od juče. Samo produžilo, ali lijepo je što je taj vjetar rastirao oblake. Sad znači imamo malo vjetra, malo, ali imamo mnogo više sunca. Tako je, Slađo, i prema meteorolozima bit će tako i u narednim danima i temperatura vazduha će se peti, nadamo se, i da će se zadržati fino vrijeme bez kiše. Sada je 7 stepeni, relativna vlažnost je 39%, atmosferski pritisak je u granicama normale 1015 milibara. Kao što smo rekli, vjetar sjeveroistočnog smjera duva brzinom od 3 metra u sekundi. Prema meteorolozima, danas će u i centralnim predjelima biti promjenljivo oblačno sa dosta sunčanih intervala, a na sjeveru oblačno sa slabim snijegom i mećavo. Vjetar sjeverni umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak, krajem dana u slabljenju. Sutra će već biti bez vjetra, nadamo se, a danas najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. S obzirom na to da ovaj sjeveroistočni vjetar, kako si rekla, duva, onda je subjektivni osjećaj da je temperatura mnogo, mnogo niža. Sve u svemu, kada imamo ovakve dane, znate već i sami, lijepo se utoplite, nije zgorek ponijeti neku kapu, tek toliko da budemo sigurni. Tako, da se nam uči ostali na glavi. Tako. Šalu na stranu, ali sve u svemu treba se dobro utopliti, ipak nije nam sve jedno kada nije, ovako. I treba biti oprezan, ima sad dosta drveća pada, ima grana dosta, evo imamo informaciju iz komunalnog stambenog, radnici su na terenu, nisu imali većih intervencija, bilo je par znakova, ovih ukrasa u stvari je palo, granja na meljinama, ali ništa, nisu imali nekih većih intervencija. Ima leda na putevima prema zaleđu, radnici su na terenu, tako da nadamo se da će tako i ostati, da će sve biti bez nekih većih intervencija. Jeste, nekih većih šteta, da ne bi onda bilo i nekih većih intervencija. Sve u svemu, eto, znamo, svi već živimo, dišemo ovdje i znamo već kako se treba ponašati kada je ovako vrijeme. Dakle, sve onako stvari već posložite. Ako ih niste, ako ih vjetar nije odnio u susjedno dvorište, onda složite ih još malo, pritvrstite. Ako ima stolica, stolova, neka sve ostane u okvirima i manje. Tako je. Krokodilske štipe paljke onako na više strana. Ma da, ali nažalost, evo, najavljeno nam je sede sa isključenje struje, igalo, je li tako? Tako neće je. Danas imati napajanje električnom energijom negdje od 10. Od 10 do 13.30. Nismo uspjeli da dobijemo informaciju sedisa da li će odložiti zbog vjetra, tako da eto za sada stoji da će doći do nestanka struje, dakle od 10 do 13.30.
30, bez struje će biti Igalo, Sutorina, Njivice, Prevlaka, Mojdež, zatim Ratiševina, Travunija, a Žvinje će imati povremene prekide u periodu trajanja radova. Jesi li primijetila ti da obično ovako kad imamo neku, pa ne baš, pa ne, nećemo reći nepogoda, ali kad nam vrijeme nije baš naklonjeno, uvijek se desi da imamo najavljena neka isključenja. I struje i vode. Ma, ja ne znam, kažu to Murphyjev zakon, uvijek se nešto dešava onda kad ne treba. Ima toga slađa. Krene taj niz. Ali ja zaista nadam da danas možda i sjedi se ipak kažu da zbog ovakvog vremena. Nadamo se da ćemo dobiti obavještenje, javit ćemo naravno ako nismo, bude. Nismo, znači, eto. Nismo dobili potpunu informaciju, ja kada sam zvala oko 7.30, nije kod njih stiglo ništa da će biti odloženo, nikakvo obavještenje. Ima vremena. Ima do 10. Do 10 sati ćemo saznati, u svakom slučaju saznat ćemo na vrijeme i na vrijeme ćemo vam i javiti. Eto. Sve u svemu, da vidimo mi dalje sa našim servisnim blokom, šta sve tu imamo. Imamo najavljen, znači, i nestanak vode. Tako to je. Onako ide vezano. Šta ćemo? Pa pumpe i rade. Tako je, slađo, evo. To je vezano. Da. Koji dijelovi grada? Dakle, zbog sanacije kvara na vodovodnoj mreži, potrošačima sa područja Žvinja i dijela ulice Vojvode Luke Vukalovića oko Karaule, snabdijevanje vodom bit će u prekidu do 16 sati. Dakle, Žvinje i bez struje i bez vode danas. Pa, dobro. Neće dugo, nadamo se. Sve u svemu rade na otklonjanju kvara. Da bude kvara. Bolje. Hoćemo li dalje do autobuske stanice? Da malo proputujemo. Da vidimo. Možda je bolje kada ovako vrijeme, možda ipak bolje otići, malo se skloniti odavde dok se stvari ne srede, da poprave i struju i vodu. Pa da se vratimo posle podne. Pa se vratimo. Šta kaže sa autobuske stanice? Ko je stigao? Dežurni ko ide? Kažu da je do 7.30 stigao Ozlem iz Leskovca, ostale prevoznike očekuju nastavku prije podneva, redom vožnje, Lalatoviće ka Sarajevu polazi uskoro u 8.35, Jadran ekspres ka Dubrovniku danas u 11.10, prevoznika danas voze ka Beogradu, Jadran ekspres u 15, Bambus u 16 i Lasta u 21 sat. Ozlem ka Leskovcu kreće u 13.15, Božur ka Subotici u 17.40, Lazaro ka Banja Luci u 18 i Blue Line ka Novom Sadu u 20 časova. Dežurne možete dobiti na 321-225. Lako je pamtljiv broj. Jeste, oni se vrlo ljubazni, uvijek se jesu, odmah jesu. Jave i dakle, ako niste propratili sve tačan red vožnje što je Ivana sada rekla, možete uvijek da provjerite na ovaj broj telefona 321-225, javit će se neko. Ali, sad ćemo mi fino preko sa druge strane zaliva. Može, do idemo aerodroma. Idemo do susjedne opštine, idemo do Tivta da vidimo šta je planirano za danas i nadam se da zbog ovako jakog vjetra ipak neće biti pomjeranja. Nismo imali informaciju, nisu nam ništa javili. Za sada stoji da će jedan let biti ka Beogradu danas samo sa Tivatskog aerodroma u 12.15. Sa Podgoričkog će poletjeti 10 aviona, 4 ka Beogradu, 2 ka Istanbulu i po 1 ka Zagrebu, u Beču, Kijevu i Londonu. Nigdje nema slađo tople destinacije. Morat ćemo to promijeniti. Urgirat ćemo neke. Da, ništa me nešto ne vuče. Tražimo ovih letova danas. Ništa, ostaćemo ovdje. Ostaćemo ovdje ili možemo da ma čim stane ovaj vjetar, bit će divno slađe. Nećemo da se žalimo. Stvarno, ovo je u principu, ovo je u stvari vrlo lijepo. Jel tako, rastirali smo nakon jučerašnje kiše i onako sivih onih teških oblaka. Ovo je sada milina. Šta nam mogu vjetru? Ništa. Ništa. Stavimo po koji kamičak u džep i to je to. Dobro. Što se željeznice tiče, i dalje mi o putovanju, što se željeznice tiče, to je onaj običajni red vožnje, znamo da ima mjesta. Ima mjesta, voz uglavnom kasni, to znamo, polazi ka Beogradu 19, povrak je tako u 20 sati i 20 minuta i tako će biti negdje do juna, kada će malo proširiti
promijeniti, da, promijeniti red vožnje. Jeste. E, i na kraju da se mi fino spustimo na zemlju, da vidimo kakvi su nam drumovi. Čućemo nekoga iz Automoto Saveza Crne Gore. Tako, imamo izvještaj. Ko je sa nama jutro? Sa nama je Vladana Bojović. Želimo je dobro jutro. U višim planinskim predjelima mjestimično je moguća poledica uz jak sjeverni vjetar i snijeg. Učestalo je pojava sitnih odrona na dionicama koje prolaze kroz usjeke. Savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu vremenskim i saobraćajnim uslovima. Do 1. aprila upotreba zimske opreme je i zakonski obavezna, a za vrijeme snježnih padavina zabranjen je saobraćaj za kamione sa prikolicom i šlepere na dionicama preko planinskih prevoja u skladu sa postavljenom saobraćajnom signalizacijom. Zbog snijega neprohodan je putni pravac Šavnik-Žabljak za sve kategorije vozila. Do 28. februara na magistralnom putu M5 Rožaj-Špiljani zbog izvođenja radova u tunelima u sklopu rekonstrukcije puta dolazit će do povremenih obustava saobraćaja ne dužih od 15 minuta. Na magistralnom putu Danilovgrad-Podgorica u toku rekonstrukcije puta saobraćaj se na mjesto izvođenja radova obavlja jednom trakom na izmjenično. Mogući su i povremeni prekidi saobraćaja ne duži od 15 minuta. Zbog izvođenja radova na izgradnji bulevara u Podgorici od raskrsnice Podgorica-Cetinje-Nikšić do Komanskog mosta izmijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. Radi se i na izmještanju vodovoda od hotela Maestral do plaže Kamenovo u Budvi, izmijenjen je režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 16 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedna osoba nažalost poginula, a 8 osoba je zadobilo lakše povrede. Toliko iz Automoto Saveza. Sad Adio poručuje na kraju ove pjesme Nenad Knežević Knez, ali nema ništa od Adio, mi smo tu i dalje, mi smo tu sa vama, zajedno se družimo i ovog novskog jutra i tek ćemo da pričamo o svim onim aktuelnostima u našem gradu. I krećemo odmah sa tim. Uprava javnih radova i opština Herceg Novi izdvojit će 600.000 eura za prioritetne radove na fabrici za preradu otpadnih voda u Meljinama. Postrojenje nije tehnički primljeno, a do sada je završeno oko 85% posla. Društvo za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture angažovalo je Institut za građevinarstvo iz Podgorice da odradi presjek stanja i pripremi tendersku dokumentaciju za radove na završetku postrojenja. Društvo za izgradnju vodovodne i kanalizacione infrastrukture u ime opštine Herceg Novi apliciralo za određena sredstva iz kapitalnog budžeta za završetak radova na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda u Meljinama u iznosu od nekih 600.000 eura. Država je opredijelila 200.000 eura za taj projekat, tako da ostatak novca koji će biti potreban za završetak opština će iz budžeta za ovu godinu planirati, odnosno planirala je već da se izdvoji za završetak upravo tih radova. Prioritetni radovi se odnose na liniju mulja, skada sistem i sistem za ispuštanje. Uprava javnih radova za fabriku će izdvojiti 200.000 eura. Tako da ćemo vidjeti u saradnji sa opštinom Crnovi i s vodom i kanalizacijom Crnovi na koji način ćemo ta sredstva dotrošiti, na koji način možemo da pomognemo u sređivanju situacije sa kolektorom. Postrojenje je gradila turska kompanija Mas Gintaša, poslovi vrijedni 10 miliona eura, trebalo je da budu okončani u junu 2014. godine. Ugovor za izgradnju prekinut je u novembru 2017. kada je ono bilo u fazi funkcionalnog testiranja. Od raskida sa turskom kompanijom postrojenjem upravlja osoblje preduzeća Vodovod i kanalizacija. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore u saradnji sa Ministarstvom ekonomskog razvoja, lokalnim turističkim organizacijama i turističkom privredom organizovala je promociju turističke ponude za turoperatore i medije na sajmu Expo 2020 u Dubaju. U crnogorskoj delegaciji su i predstavnici Instituta dr. Simo Milošević.
Promociji Crne Gore na svjetskoj izložbi Expo 2020. u Dubaju prisustvovalo je oko 50 predstavnika tur operatora, turističkih agenata, medija i influencera iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji su izrazili veliko interesovanje za turističku ponudu Crne Gore. Ovo istovremeno bila prilika da se prikažu mogućnosti investicija. We have strived. Pokušali smo i nadamo se da smo uspjeli da ispričamo dobru priču o našoj zemlji, prije svega kao turističkoj destinaciji koja može da ponudi za svakog ponešto, ali kao i atraktivnoj destinaciji za investitore koju su već prepoznali investitori iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Također željeli smo da prikažemo naše napore u održavanju stabilnog ekonomskog okruženja. Tržište Ujedinjenih Arapskih Emirata, sa kojih se ostvaruje oko 3,5 miliona putovanja godišnje ka Evropi, postaje sve značajnije u ukupnom turističkom prometu Crne Gore. Tome doprinosi liberalizovan vizni režim i redovna aviolinija niskobudžetne kompanije Fly Dubai. To je za nas rastuće tržište. U posljednjih nekoliko godina nacionalna turistička organizacija intenzivno sprovodi promotivne aktivnosti na ovom tržištu, pre svega učešćem na sajmu u Dubaju, zatim i promocijom kroz medije, a i poslovnim radionicama. Prosječno polovina stanovništva Ujedinjenih Arapskih Emirata putuje jednom godišnje i na putovanjima preferiraju duži boravak između 2 i 6 nedjelja, a poznati su i kao veći potrošači od prosječnog turiste. Turisti iz Emirata preferiraju bolje smještajne kapacitete, hotele sa 5 ili 4 zvjezdice, naročito uz obalu ili u rizortima. Tokom predstavljanja ponude aerodroma Crne Gore na svjetskoj izložbi Expo 2020 u Dubaju, ostvareni su brojni poslovni kontakti koji bi u perspektivi mogli otvoriti zvanične pregovore o uspostavljanju direktne avionske linije između Crne Gore i Ujedinjenih Arapskih Emirata, kako su saopštili iz aerodroma Crne Gore. Kontakti koje smo ostvarili od izuzetnog su značaja za aerodrome Crne Gore, ali i sveukupnu crnogorsku privredu i razvoj turizma. Osim toga, direktna veza između Crne Gore i Ujedinjenih Arapskih Emirata otvorit će nove mogućnosti za crnogorske putnike, rekao je predsjednik odbora direktora aerodroma Crne Gore Nebojša Đoković. Ističući značaj predstavljanja ponude aerodroma na svjetskoj izložbi u Dubaju, zamjenik izvršnog direktora Petar Radulović kazao je da Crna Gora ima šta da ponudi gostima i investitorima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. U okviru rekonstrukcije postojeće izgradnje nove infrastrukture za potrebe novog brodogradilišta u Bijeloj, započete su pripreme za izgradnju obalne infrastrukture za smještaj i rad budućeg travel lifta, kazao je za vijesti izvršni direktor kompanije Adriatic 42 Paul John Gray. Kazao je da u Turskoj je kupljen i plutajući dok od 10.000 tona nosivosti koji će u Bijelu stići krajem aprila. U toku je tender za izbor izvođača građevinskih radova na novoj operativnoj obali, takozvanom bazenu travel lifta, koji će se graditi u dijelu akvatorijuma koji je nekad zauzimao mali plutajući dok bivšeg brodogradilišta. Planirano je da svi radovi budu završeni do maja ili juna da bi u drugoj polovini ove godine novo remontno brodogradilište počelo da radi i sa prijemom jahti na servis. Paralelno sa tim poslovima ide i faza razvoja budućeg brodogradilišta koja podrazumijeva i rekonstrukciju postojećih hala, radionica i administrativnog prostora. Na tome će se raditi od marta do oktobra. U 8:33 ponovo nastavljamo naše druženje iz radijskog studija Radio Televizije Herceg Novi. Pratite Novsko jutro i u Novskom jutru pričamo o aktualnim temama. Ukoliko Ministarstvo zdravlja i Institut za javno zdravlje do 9. februara ne ukinu aktualne epidemiološke mjere, crnogorski ugostitelji, ali i muzičari ih više neće poštovati, poručeno je na juče održanom protestu u Podgorici. Ugostitelji i muzičari okupljeni ispred Ministarstva zdravlja zajedno su poručili da epidemiološke mjere više nemaju smisla.
Ja bih još jednom da apelujem na Ministarstvo zdravlja i na institut da do 9. drugoga nam ukinu ove mjere koje više nemaju smisla. Jedini smo mi prvi i zadnji kome se mjere ukidaju. Znači, dokle više. Nama je ukinuto pravo na rad. Definitivno, posle situacije u kojoj se sada nalazimo, ne vidimo nijednog razloga da nam mjere sve ne budu ukinute. Znači, po pitanju radnog vremena, sva ograničenja. Iz Udruženja estradnih umjetnika zahtijevaju da nadležni organi konačno uvaže specifičnost posla muzičara koji su u blokadi od nove godine i jedini u regionu koji ne rade. Postoji mogućnost da se u dogovoru sa i Udruženjem estradnih umjetnika i Udruženjem ugostitelja i Udruženjem event centara napravi dodatan napor da se ispoštuju određene epidemiološke mjere u smislu prisustva na tim događajima i smatramo da ne treba da budemo više ograničeni u tom dijelu, da jedini budemo diskriminisani, jedini da ne možemo da privređujemo i da prehranjujemo porodice. Kažić je kazao da su u razgovoru sa direktorom Instituta za javno zdravlje, doktorom Igorom Galićem, imali uvjeravanja da će mjere prema muzičarima i ugostiteljima postepeno biti ukidane. Međutim, ono što je evidentno da su zadnje mjere gdje smo očekivali da će pustiti i nas u nekom, da kažem, ograničenom obliku, misleći na broj ljudi i poštovanje mjera, očekivali smo da će nam izaći u susret jer smo već uputili apel. Međutim, potpuno smo ignorisani u ovom dijelu. Udruženje estradnih umjetnika podržalo je protest ugostitelja jer su, kako kažu, njihove djelatnosti usko povezane, te su poručili da ukoliko se mjere ne ukinu, oni ih neće poštovati. U nastavku emisije idemo na neke ipak veselije teme. Bilo je zanimljivo ovog vikenda, moramo priznati, dakle, u organizaciji veterana i rekreativaca Kulturno-umjetničkog društva Sloga u Đenovićima ovog vikenda počelo je nadmetanje u spremanju bokeških delicija. Pazite sad, svake nedjelje u februaru kulinarsko umijeće predstavit će jedna ekipa, a članovi timova kao i zadata rijela izvučena su žrijebanjem. Naša ekipa naravno bila je tamo, probali su, kažu da su jela fantastična, a vi pogledajte i poslušajte šta su oni to zabilježili. Tokom 4 nedjelje februara, isto toliko ekipa pripremaće autentična bokeška jela koja će tokom večere degustirati i ocjenjivati 20 prijatelja i članova Kulturnog umjetničkog društva Sloga. Pošto smo mi to odradili na sistem izvlačenja i šešira, svaka grupa koja danas degustira, da kažemo, svaki član će dati bodove od 1 do 5. Na kraju kompletnog takmičenja ćemo sabirati bodove pa ćemo da vidimo ko je najbolji. 5 do 4 članova je u svakoj grupi, u našoj je znači ja, Tamara, Marina, Mario i Vesna. Prvi tim koji je predstavio kulinarsko umijeće nosi i zanimljiv naziv koji se na prvi utisak vezuje za Boku Kotorsku. Moram reći kako smo dali ime grupi, to je Bokarica, a simbolika je za one koji ne znaju, to je bio nadimak našeg umjetničkog rukovodioca i to je danas bila želja da negdje mu pokažemo da nam nedostaje i da mislimo na njega. Tokom spremanja bokeških specijaliteta svaki član tima ima svoje zaduženje. Moje dede smo mi izvukli da se kuva raštan sa suvim mesom. A to suvo meso mi smo izabrali ovdje da bude i glavina. Evo već vidi se ovdje uho, vidi se. To je od glavine. Pa onda imamo dolje onaj butkicu. Evo vidi. Pa imamo one tukljive prsita. Imamo lijepe domaće sredine sa rebrima. I pomijesa na suvo meso, jel? Rastar sa grahovskom krtolom, a rastar je gore sa Trebinja. Jutje smo išli u Trebinje da kupimo rastar i sve su zaperci. Evo vidiš da se to vidi, sve lijepo vidi. Ove godine smo pokušali da budemo što kreativniji, tako nam je godina krenula, da pokažemo da nismo dobri samo u igranju. Moje današnje jeste da mijesim hljeb, domaći hljeb. Držimo do toga da nam bude sve domaćinski. Moj zadatak je bio da za dezert spremim roštule i naravno nadam se najboljim plasmanom. Sljedeća ekipa koja će se predstaviti naredne nedjelje u prostorijama Kulturno-umjetničkog društva pripremat će popularne njoke.
Organizatori žele da ovo takmičenje postane tradicija i prije svega povod za dobro druženje, a interesovanje iz Kotora i Tivta ukazuje na to da bi takmičenje moglo objediniti gradove Boke. Nakon ovih divnih nota vraćamo se ponovo ovdje kod nas u studiju Radio Televizije Herceg Novi. Naredne minute bit će posvećeni dešavanjima na sportskim terenima, ali prije nego što vidimo šta se dešava u svijetu sporta ovdje kod nas, počet ćemo zvukom i slikom do dalekog istoka. Kao što znate, počele su zimske olimpijske igre, ima tu opet dosta kontroverzija, ali pratimo sva dešavanja. Sve u svemu, stiže nam dakle još jedna razglednica iz Kine, pa da poslušamo i pogledamo šta su nam ovoga jutra pripremili. Tokom sedmodnevnog praznika proleća od 31. januara ukupan broj putovanja širom Kine je iznosio 251 milion. 4. februara otvorene su i zimske olimpijske igre, a zimski turizam je procvetao. Nakon što je napadao sneg, planina Mlaiđi u provinciji Gansu je obučena u srebrnu haljinu i pokazuje čarobnu i romantičnu scenu. Svetska kulturna baština budističke skulpture Mlaiđi se nalazi na planini. I evo sad, iako smo najavili priče iz sporta, misleći da ćemo imati iz Kine priču o olimpijadi, ipak smo imali neke druge informacije od njih, ali sada ćemo mi ipak da pričamo o sportu ovdje kod nas. Naravno, ovaj prilog pripremio koji je uvijek do sada kolega Dejan Bijelić, a rekla bih da se radi o informacijama iz odbojke i sa fudbalskih terena. Odbojkašice Albatrosa iz Herceg Novog opravdale su ulogu favorita u 11. kolu prve lige, savladavši u Podgorici budućnost rezultatom 3:1. Aleksandra Šćekić upisala je 21 poen, Milana Samaržić 5-17, a Anđela Kukobat 16. Drago nam je da smo i u drugom dijelu sezone startovali sa dvije pobjede, možemo reći i očekivano, međutim ekipa budućnost Volej je pružila izvanredan otpor i to je isto također ekipa koja se malo je pojačala sa ambicijama da ostane u najelitnijem dijelu takmičenja odbojkaškog i meč u Podgorici bio je izvrstan, odlično organizovan i pod, da kažem, dobroj atmosferi. Utakmica je bila jako dinamična. Počeli smo, da kažem, tako što smo izgubili prvi set, jer možda je to više, na hladnu salu, na nespremnost i na sasvim očekivano, dok su u sva tri naredna seta bili smo potpunosti na visini zadatka, konsolidovani i u svim segmentima igre smo apsolutno dominirali. Pojačanje koje smo doveli, a to je srednji bloker Aleksandra Šćekić, bila na apsolutnoj visini zadatka sa 21 poen i posebno drugog srednjeg blokera Nikolinu Lisičić, koja je imala sigurno preko 5-6 blokova, što najavljuje da kaže da će Herceg Novi imati jednu perspektivnu odbojkašicu za budućnost sa svim elementima sportske igre kao i sportske predispozicije.
U narednom 12. kolu odbekašice Albatrosa iz Herceg Novog ugostit će ekipu Luke Bar. Fudbaleri Igala ostvarili su pobjedu u prvom kontrolnom susretu pred nastavak proljećnog dijela šampionata. Novljani su u Tivtu savladali Nikšić rezultatom 3:1. Golove za Igalo postigli su Bojan Kopitović, Miloš Perović i Stefan Kulinović. Izabranici Igora Rajčevića u četvrtak se sastaju u Nikšiću protiv Sutjeske, dok je za 16. februar zakazan duel sa borcem iz Čačka. Evo, stigla Ivana sa novinama i sad ćemo mi lijepo da ih podijelimo. Jedna tebi, pa jedna meni, može li tako? Može, Slađa, što pa onda opet jedna tebi i evo sad ovdje imamo i ovaj magazin, jedna meni. Da vidimo, dakle, imamo dnevnu štampu, imamo ovdje jedan magazin. Eto, čisto onako da malo, jučer sam rekla, tražit ćemo neke recepte, pošto ovi naslovi iz dnevne štampe budu toliko zabrinjavajući i sumorni, potražit ćemo ipak nešto malo veselije. Mislimo o zdravlju, evo donijela Ivana neki magazin, pa ćemo da vidimo šta tu piše. Dakle, ovako, pobjeda, vijesti, dan i travar i pčelar. Dobro. Sa čim krećemo? Pobjeda? Evo, sa pobjedom. Centralna vijest i ono čemu se najviše priča ovih dana. Pobjeda piše, slom parlamentarne većine. Poslanici Skupštine Crne Gore glasovima 43 poslanika opozicije i koalicije Crno na bijelo razriješili predsjednika parlamenta, ovakvim glasanjem uspostavljena nova parlamentarna većina. Bečić smijenjen, demokrate najavile da kreću u proteste. Evo da imamo isti naslov, znači eto tako ćemo sada da krenemo, da vidimo kako je to dan vidio, dakle glasovima koalicije Crno na bijelo i opozicije smijenjen predsjednik Skupštine. Bečić kaže, vidimo se na sudu naroda, eto tako on kaže, nakon smjene predsjednika Skupštine, ali i pada vlade, glasovima dosadašnje opozicije i koalicije Crno na bijelo, jasno je da je stvorena nova parlamentarna većina, dakle tako piše dan, ali vraćamo se na pobjedu, šta oni dalje pobjeda piše. I dalje je uglavnom se bazirala na političke teme. Iza kulisa, odlazeći premijer na sjednici vlade, otvoreno najavio kršenje zakona. Krivokapić rekao da će donositi odluke i da ga ne zanima tehnički mandat. Dalje, idemo, zadržat ćemo se dalje na pobjedi. Da, i dalje na pobjedi. Predsjednik Milo Đukanović u intervju za Deutsche Welle poručuje da je najviši interes formiranje vlasti koje neće zavisiti od velikosrpskog nacionalizma. Podržat ćemo manjinsku vladu i DPS neće u njoj učestvovati. Dobro, idemo dalje. U pobjedi piše, glavni specijalni tužilac reagovao na objavljivanje pravosnažne presude po tužbi Rodića, Gazivode i Radulovića. Katnić, da li su advokati i javnost povrijedili moja prava prikazujući me kao korumpiranog? Dalje, u pobjedi nestaje pritisak na građanske aktiviste. Generalnog sekretara Crnogorskog Helsinškog odbora saslušavaju sutra zbog događaja na Cetinju 5. septembra. Crnogorske vlasti krivično proganjaju Aleksandra Zekovića. To su naslovi u pobjedi. To su naslovi u pobjedi. Datum je 8. februar. Nastavljamo dalje sa pregledom tema kojima se bavio dan. Dakle, rekli smo već, centralna tema svakako dešavanja jučerašnje u Skupštini i smjena predsjednika Skupštine, ali dalje. Dan piše, Kapovci protestovali ispred vlade jer ne mogu da se penzionišu i ispostavili zahtjeve izvršnoj vlasti. Vlada da uplati beneficije za 145 bivših radnika. Pored toga, dalje, Dan piše, i bivšim nosiocima vlasti rasla januarska primanja, iako nisu bili radno angažovani. Za 133 bivša funkcionera isplatili 270.000 eura. Dalje, da vidimo šta Dan piše. Evo dakle, iz Fonda zdravstva poručili apotekama da su dužni da obezbijede medikamente. Oni čekaju da im država isplati dug od 2 miliona eura. Neke apoteke obustavile izdavanje lijekova na recept. Mislim da je ovo ipak
nešto o čemu više treba se pobrinuti. To je ono svakodnevno isto što nas zabrinjava i što nas zanima u stvari. Naravno. Nažalost, evo opet teme kriminal, šverc. Osumnjičeni za šverc 1206 kg kokaina za slobodu zalažu kuće, stanove i hartije od vrijednosti. Krstoviću, izvinjavam se, Krstovići nude 2,5 miliona da izađu iz pritvora. Pored toga, Dan piše, dio poslanika uputio u proceduru izmjene zakona kako bi se rasteretila opštinska preduzeća. Zbog Evrope sad traže reprogram na 20 godina. Dalje, Dan piše, Golubovci danas slave svoj dan, između dva praznika formalno pokrenuli proces odvajanja od Podgorice. Godine prolaze, samostalnost ne dolazi. I dalje ovdje su se osvrnuli na temu koju smo i mi pominjali u našem programu. Dakle, ugostitelji i muzičari traže da se ublaže mjere i dozvole proslave prijete novim protestima. To su neke teme iz dana. Naravno, ovdje nekako uvijek volim ovaj sportski dodatak najviše. Pišu o olimpijadi, o dešavanjima na olimpijadi, ali i naravno o dešavanjima u našem sportu. Svjetsko prvenstvo u vaterpolu će se ipak održati ovog ljeta. Skandalozna odluka FINA, to je naslov ovog članka. Vaterpoliste čeka pakao. Svjetsko prvenstvo, Svjetska liga i Evropsko prvenstvo. Veoma zgusnut raspored. Ma više nego zgusnut, to teško je zaista izdržati. Teško, teško. Tako da, bit će svega, ali ovo je itekako problematično. Dakle, svjetsko prvenstvo, svjetska liga i evropsko prvenstvo za vaterpoliste. Kako kažu, ko preživi, pričat će. Eto tako. Tako. Sve u svemu želimo im puno sreći. I naravno, rekli smo, pišu o dešavanjima na zimskim olimpijskim igrama u Pekingu. Fojc novi šampion uspusto. Švajcarac osvojio zlato kojemu je nedostajalo u kolekciji. Sara Hector, nova olimpijska šampionka u veleslalomu. Kanada slavi snowboardera. Eto tako. Tako, bolje možda sportom samo da se bavimo, da se ne bavimo ničim drugim. Bilo bi lijepo, slađo. Mada i u sportu ima svega. Ima svega. Šta pišu vijesti? Vijesti, evo, na četiri strane, isto se bave smjenom Bečića. Prvi javni funkcioner izabran nakon smjene vlasti 2020. razriješen sinoć glasovima opozicije i koalicije crno na bijelo. Bečić smijenjen, prvi obrisi nove vlade. Dalje u vijestima, ombudsman preporučio upravi policije nultu toleranciju za nasilje. Slučaj zlostavljanja bi propao bez snimka. Ovdje ima detalj sa snimka sa Cetinja. Dalje u vijestima, Mitrović investitor ćute o gradnji Port Milene. Nepoznanica je kako je kompanija Fimar International, iza koje stoji turski kapital, za nekoliko mjeseci uspjela da na obali Port Milene podigne više spratni objekat. Nekako smo svi okupirani ovim političkim temama, a život nije samo to, mada nam oni diktiraju naravno kako ćemo da živimo, ali ono što je zaista najviše zabrinjavajuće i o čemu treba voditi računa i itekako jeste porast nasilja. Tako je. Toliko stvari se nekako dešava oko nas mimo politike, kao što si rekla. Jeste, ali to je i prođe neopaženo. Ma da. Živimo dakle u nekako u sve gorim uslovima što se toga tiče nasilja, nažalost sve više sa svih strana, a nekako odgovor nije baš adekvatan. Dakle, evo, to je jedna od tema kojima su se bavili u vijestima, pa eto, vrijedi pročitati. Šta još piše? Tu je i redovna kolumna Željka Ivanovića, Lovac na zmajeve, osvježilo, ali još ne sviće. Mora se doći do rješenja gdje će se svi osjećati pomalo dobitnicima i gdje će i jedni i drugi morati da popiju po koju gorku pilulu da bi čašu meda ispilo čitavo društvo. To piše Željko Ivanović. I ima još jedan naslov u vijestima. Opština Budva istrajna da Đukanović plati porez. Blokirana zemlja na Košljunu.
Ma svi nekako, osvrnem se uvijek na ovu kolumnu, svi nekako citiraju Njegoša odmah. Uvijek, u svakoj prilici ima poneki dobar citat. Ali, eto, izgleda je Njegoš živio i stvarao samo da bi danas ljudi ga citirali, ali slabo do koga to... Ne izgleda, nažalost. Ne, da, mi vidimo, dakle... Ima iz sporta i u vijestima, tako je. Slavna Holanđanka postala prva osoba u istoriji olimpizma koja je osvajala zlato na 5 uzastopnih igara u pojedinačnoj konkurenciji. Živa legenda Irene Wüst. Zaista živa legenda i to su dostignuće. To su dostignuće. Jednog dana Irena kad napiše biografiju, to vrijedi i pročitati. Hoćemo slađe obavezno. Eto, dobro je, pa smo svjedoci takvih velikana. Tako je, slađe. Dakle, pratite dešavanja, zaista je zanimljivo, koliko god onako kod nas i nisu ti neki zimski sportovi razvijeni, ali ipak svakako ima tu uzbudljivih nadmetanja. Zanimljivo je pogledati. Ima tu zanimljivih priča. Tako. Evo, dakle, ne bismo ni znali, Irene Wüst, 5 olimpijada. Tako. Svaka čast. Svaka čast. Bližimo se polako kraju ovog našeg današnjeg izdanja. Ostavit ćemo dnevnu štampu. Evo, ti si donijela ovdje. Važno je, stalno pričamo o tome koliko je važno zdravlju, da očuvamo zdravlje i zdrav razum u svemu ovome. Ali evo za početak, kako kaže, snaga ulazi na usta, zdravlje ulazi na usta. Tako da imamo ovdje neke recepte koji mogu da pomognu, dakle, u rješavanju nekih, pa onako... i ozbiljnih zdravstvenih problema, ali prevencija je u stvari najbolja za sve. Tako da ovdje imamo neke recepte. Šta kaže? Da vam astma više ne zagorčava život, a za to će se pobrinuti podbjel, majčina dušica, ren i propolis. Sve vrlo dostupno, tako da može, ovdje imamo recepte za to. Dakle, ovdje u ovom časopisu kaže, pomoći ćemo vam da pobjedite ukočne zglobove, herpes, masnu jetru, polne bradavice, psorijazu, ciste na dojkama, dakle, vrlo česte pojave, vrlo česti problemi zdravstveni, a evo imate ovdje recepte šta možete da uradite uz pomoć travčica i naravno meda. Evo, kaže ovdje, čaj od Petrovca umiruje upaljenu žuč. Dakle, ovdje Travar Bobar Maksić kaže, provjereni recepti protiv muškog steriliteta. Nažalost, mnogo porodica se bori za potomstvo i uvijek mogu i ovakvi savjeti da pomogu. Imamo još dalje, pčelinji proizvodi rješavaju sve probleme, pa možda ne baš sve, ali dosta toga. Sigurno dosta i toga. U svakom slučaju može da pomogne. Med i orasi, to je isto dobro oproban recept za bolji rad štitne žlijezde. To smo isto čuli. Dakle, slatki lijekovi opuštaju živce. Ovo je odlična preporuka. Odlična preporuka. Isprobana. Jeste, itekako. Slatki lijekovi opuštaju živce. I na kraju, nešto što svakako može da koristi, nažalost, evo, imali smo priliku da čujemo, mnogi od vas to i doživjeli, kogod je prebolovao koronu ili imao problem, trombovi se javljaju. To je već sad pojava koja je povezana i sa COVID-om. A evo ovdje jedan recept. Ima recept i za to. Ljuta kombinacija razbija trombove. Ima recept i ovdje za to. Sve u svemu, ovdje mnogo nekih zanimljivih tekstova koje vrijedi pročitati. Što da ne. Tako da omodit ćemo drugi put. Danas ćemo završiti sa ovim i možda ćemo naći neke recepte. Evo, imamo svake nedjelje takmičenje. Vidjeli ste kud sloga je to organizovao. Bit će zabavno i ukusno ovog februara tokom vikenda. Takmiče se u kuvanju bokiških recepata. Tako da pričat ćemo o receptima isto u nekom drugom izdanju. Za danas smo završili, je li tako? Jesmo, jesmo, slađo. Vrijeme nam je da se pozdravimo sa našim slušalcima i gledaocima. Nastavit ćemo naše druženje sutra, večeras u 20 sati, Talasi kulture, tako je, koleginica Vitka Vujnović. Ima opet neke zanimljive priče, tako da pogledajte večeras i poslušajte i to. A što se tiče ekipe Novskog jutra, sa vama su bili Đorđe Stanojlović, Daniel Dragićević, Slađa Rašo i Ivano Vlaović. Želimo vam lijep i uspješan dan. Vidimo se sutra.